Sve zemlje članice Evropske unije imaju obavezu da do kraja ove godine uvedu treću generaciju biometrijskih pasoša, takozvani SAK pasoši. Uvođenje treće generacije pasoša moraju da izvrše i zemlje koje imaju bezvizni režim sa Evropskom unijom, uključujući i Bosnu i Hercegovinu. Uvodi se nova pasoška knjižica sa drugim, mnogo sigurnim načinom upisa zaštite podataka u knjižici i u čipu, takozvana Supplemental Access Control, ili takozvani SAK pasoši. Ovi podaci će za razliku od sadašnjih pasoša biti upisani na višeslojnoj polikarbonatskoj stranici i bit će slika u boji. Posjetili smo tuzlanski CIPS, te na šalterima za izdavanje putnih isprava nismo uočili obavijest o skorašnjem izdavanju putnih dokumenata. Anketa koja slijedi ne mora odražavati stav većine građana. Upravo to hoću i da pitam, mi treba sad pasoš, pa ne znam, je li vrijedi sad vadit, pa onda opet u oktobru. Ja sam već predala, imala nekih problema s papirima i sad moram izvati to. Dotle ću vidjeti šta ću i kako ću. Ako budem morala mijenjati, mijenjat ću. Gotovo je, uplatila sam sve, završeno. Planirala i moram, djeci mi trebaju pasoš i šta da radim. Pa šta ću, ja vjerujem da će važiti pasoš taj. Pasoši koje trenutno imamo važe do datuma koji se nalazi na pasoškoj knjižici, pa recimo ako ste izvadili ove godine pasoš, on će vama važiti sljedećih 10 godina bez obzira što ćemo mi uvesti nove pasoške knjižice. Dakle, neće doći do masovne zamjene pasoša. U toku je postupak utvrđivanja cijene novih pasoških knjižica, ali se pretpostavlja da cijena neće bitnije odstupati od sadašnjih cijena obrazaca.